tribine pod nazivom Razgovor o zaštiti reproduktivnog zdravlja dece i mladih i HPV infekcije i vakcinacija, koju realizuje Služba za zdravstvenu zaštitu žena i dece u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, održat će se u ponedeljak u 18 časova u Velikom amfiteatru Nove opštine. Humani papilomavirusi mogu da izazovu infekcije kože i sluzokože. Posljedice mogu da budu vrlo ozbiljne, te pojedini sojevi mogu da izazovu karcinome grlića materice, ali i druge karcinome genitalne regije, kako kod žena, tako i kod muškaraca. Oni mogu da izazovu i karcinome ždrela i usne duplje genitalne bradavice, objašnjava specijalista pedijatrije Doma zdravlja Subotica doktorica Ana Ibrajter. U našoj zemlji za imunizaciju dece i mladih koristi se devetovalentna vakcina, što znači da sadrži zaštitu od devet najčešćih sojeva koje izazivaju ove infekcije. Mladi od 9 do 19 godina imaju pravo na besplatnu vakcinu koja nije obavezna, ali je preporučena. Preko RFZO je obezbeđeno da je ta vakcina sada besplatna za decu od 9 do 19 godina i oni to mogu primiti u školskom dispanzeru. Potrebno je da roditelj bude prisutan radi potpisivanja pismene saglasnosti za davanje vakcine, osim kod dece koje su preko 16 godina, oni mogu i sami da potpišu saglasnost. Tribina koja ima za cilj da upozna i roditelje i mlade o značaju HPV imunizacije kao i reproduktivnog zdravlja dece i omladine biće interaktivnog karaktera, odnosno roditelji će moći da postavljaju pitanja. I službe za zdravstvenu zaštitu žena i dece pozivaju sve zainteresovane da se priključe, posebno roditelje školaraca. S obzirom da je ovaj virus izuzetno široko rasprostranjen u populaciji i da se izuzetno brzo i lako širi, svaki vid prevencije i zaustavljanje bolesti pre nego samog začetka i pre same infekcije je i od izuzetnog značaja. Zato je izuzetno bitno da sprečimo infekciju pre nego što uopšte može da se desi, pre svega, znači, deci što ranije, da može imunitet već da se stvori na vreme. U Subotičkom domu zdravlja od juna 2022. godine vakcinisano je 300 mladih.